Antitela pokazatelj su stečenog imuniteta na virus korona. Ovo testiranje rade i oni koji su se oporavili od COVID-a ili vakcinisali. Studija stepena zaštite radit će se i na nacionalnom nivou. Svakako su građani zainteresovani da znaju svoj zaštitni titar antitela bilo posle preležane bolesti, bilo posle vakcinacije, ali nije loše da se malo strpimo svi, da će na nivou Republike Srbije se raditi nacionalna studija ispitivanja kontrole imuniteta, odnosno zaštitnog titra antitela kod građana u svim uzrasnim grupama, posle preležane bolesti, posle vakcinacije i to će se ubrzo krenuti u nekom periodu, možda i pre nego za mesec dana. Seroepidemiološka studija rađena je i posle prvog i drugog talasa epidemije virusa korona u Srbiji. Testiranje na antitela u Pirotu se radi u zavodu, ali to može da se uradi i u drugim laboratorijama. Sve laboratorije imaju različite reagense, različitih proizvođača, različite cut-off vrednosti. Tumačenje imate u samom nalazu, granične referentne vrednosti, možete videti svoj titar. Međutim, ne treba upoređivati sa nekim, s obzirom da je različit laboratorijski taj metod rada i različiti proizvođači. Definitivno, ko želi, može da kontroliše svoj zaštitni titar. Uprkos eventualnom stečenom imunitetu i dalje treba poštovati sve mere prevencije, kaže dr. Zec. Dodaje da se zaraženi virusom registruju i među vakcinisanima. Do sada je u okrugu vakcinisano oko 25% stanovništva, najviše u uzrasnoj grupi starijih od 65 godina.